Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite Centralni dnevnik. Moje ime je Jelena Stanković, ovo su Vijesti dana. Protesti nijesu način da se promijeni bilo šta u državi, smatraju ugledni sagovornici Nove M iz regiona. Poručuju da je opozicija u Crnoj Gori daleko od građanske. Parlament je mjesto za političku borbu. U suštini to nije put, zato što se vlast menja na izborima. Privrednom sudu podnijeta 382 predloga za otvaranje stečajnog postupka u 2019. godini. Stečajni postupak otvoren nad 101 društvom, potvrđeno Novo M iz Privrednog suda. Od ukupnog broja prijedloga za pokretanje stečaja pred Privrednim sudom, Poreska uprava podnijela 216. Ukupne obaveze istih iznose preko 11 miliona eura. Morsko dobro unaprijedit će ponudu crnogorskih kupališta novim pravilnikom, poručio za televiziju Nova M prvi čovjek tog preduzeća Predrag Jelušić. Integracija arhitekta morati na svaki idejni projekat korisnik u zoni morskog dobra, a i općinskoj zoni dati saglasnost da li taj objekat i po materializaciji i vizualizaciji. Ljubinka Šuković, prva žena otpravnica vozova u Crnoj Gori, posle 37 godina rada uživa u penziji. Naša ekipa razgovarala je sa Ljubinkom o tome šta je opredijelilo za ovo neobično zanimanje. Zavoljela sam ja moju crvenu kapu i uniform. I radila sam to s ljubavi. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, tokom noći na jugu moguća slaba kiša. Protesti nijesu način da se promijeni bilo šta u državi, ni vlast, niti izborni rezultat, smatraju ugledni sagovornici Nove M iz regiona. Poručuju da je opozicija u Crnoj Gori daleko od građanske. Kažu da je bazirana na etničkoj pripadnosti, dodajući da su saglasni sa ocjenama sa najviših međunarodnih adresa, da se dijalog isključivo u demokratskim društvima mora voditi pod krovom institucija sistema. Sa detaljima Ivana Drobnjak. Navodno, građanski protesti koji su organizovani u Podgorici, a koje podržavaju opozicija, proopozicioni mediji i NVO sektor koji kritikuje vlast, nijesu način da se bilo šta promijeni u aktuelnoj politici ili da se smijeni vladajuća koalicija, smatraju sagovornici Nove M. Interesantno je, dodaju, što se po istom modelu organizuju protesti u zemljama regiona. Neko drma Balkan. Zašto je to nekome u interesu? Pravo da vam kažem, to je sad jako teško proceniti, ali vi vidite da protesti su u Beogradu, protesti su u Podgorici, vidite u Tuzima šta se dešava, znači ništa nije slučajno. U suštini to nije put, zato što se vlast menja na izborima i samo na izborima, znači ko želi da promeni šta god u državi, a ima svoje predstavnike, jer je narod ili neki narod ili neki građani glasali, to je moguće jedino kroz parlament. Organizatori protesta na posljednjem skupu tražili su da opozicija napusti skupštinu i bojkotuje sve izbore, sve dok se ne ispune zahtjevi učesnika protesta, između ostalog da ostavke daju i vlada i predsjednik Milo Đukanović. Ostojić i Jakšić smatraju da takvi zahtjevi ne mogu biti opravdani, jer je vlast izabrana na izborima koje i Brisel i Vašington priznao, dodajući da su saglasni sa ocjenama sa najviših međunarodnih adresa da se politički dijalog mora voditi pod krovom institucija. Parlament je mjesto za političku borbu, tačka. Štjekić smatra da u Crnoj Gori ne postoji prava građanska opozicija, već opozicija koja je bazirana na etničkoj pripadnosti, aludirajući posebno na prosrpske partije. Dio njih dodaje nikada neće prihvatiti Crnu Goru kao samostalnu državu, koja je kadra da samo odlučuje o svojoj sudbini, već je smatrati srpskim ili ruskim entitetom. To je za očekivati, nije to ništa novo, a ono što ja ne razumem, a to je da predstavnici Srba u Crnoj Gori dođu u Beograd i onda da ih srpska vlada državnim avionom vrati u Podgori. Mislim, to su neki potezi koji jednostavno nisu dobri i to su jednostavno potezi koji u Crnoj Gori nikad neće biti dobro prihvaćen. Sa Štjekićem je saglasan i Ostojić, podsjeća na situaciju od prije nekoliko dana sa sjednice Crnogorskog parlamenta, kada je DF-ov Andrija Mandić, predsjednika Skupštine Makedonije, nazvao teroristom. Mandiću, kaže Ostojić, Džeferi nije smetao dok je bio u vladi Nikole Gruevskog kao ministar odbrane i učestvovao u događajima u Makedoniji 2001.
Tako da je to interesantno. Sada kada ta partija kojoj, mislim da se zove Džeferi ili kako se zove, pripada, nije više sa Grujevskim nego je sa Zajevim, sad je jedan puta postao terorista, a dojuče je bio ministar odbrane Makedonije i Mandiću nije smetao. To je na primer da u principu iza stoji jedna politika koja pa nije na korist evroatlantskoj budućnosti, ne samo Crne Gore nego i regiona, a samim tim ne može se zvati građan. Crna Gora je do sada nesumnjivo napravila veliki uspjeh na putu evropskih i evroatlantskih integracija, podcrtava Ostojić. Predsjednik Milo Đukanović u svemu tome bio je, kaže, dominantna figura, ali i faktor stabilnosti u cijelom regionu, u više nego turbulentnim godinama. Đukanović jeste lider koji je pokazao da državnik menja mišljenja naroda, a političar samo sluša mišljenje naroda i ide za njim. I nesporno je da Milo Đukanović mnogo toga još mora da uradi u Crnoj Gori, ali da je učinio ogroman iskorak od Crne Gore koja je bila kakva je bila kad se raspala Jugoslavija, da ne ulazim sad u neku dalju istoriju o lažnom caru Šćepanu Malom, učinio veliki iskorak. Ostojić dodaje i da su bilo koji pokušaj da se istorije vrati unazad osuđeni na propast. Proteste koje organizuje formalno grupa građana podržavaju između ostalih proruske snage DF. Oni im čak pomažu u pozivima na proteste sa skupštinskih zasjedanja, kao i širenjem informacija o prevozu na proteste na društvenim mrežama. Njihovim liderima Andriji Mandiću i Milanu Kneževiću se podsjećaju naši sagovornici, sudi jedno od najtežih djela protiv države, pokušaj terorizma. Tada su oni učestvovali u rušilačkim protestima pred Skupštinom i prema optužnici sa ruskim tajnim agentima učestvovali u organizaciji nedjela. Prema navodima iz svjetskih medija, tada je u planu ruske destabilizacije regiona u susret ulasku Crne Gore u NATO bila planirana i likvidacija prozapadnog premijera Mila Đukanovića. Nakon političkih i ostale teme, privremena upravnica Atlas banke Tanja Terić donijela je odluku o emisiji običnih akcija za prodaju te financijske kompanije koja se nalazi u vlasništvu odbjeglog biznismena Duška Kneževića za kojim je raspisana crvena potjernica i to u ukupnom obimu od 22 miliona eura. Terić je u obavještenju objavljenom na sajtu banke kazala da je odluku o emisiji akcija za prodaju Atlas banke donijela u skladu sa članom zakona o bankama. Radi se o 88,71 hiljadi akcija pojedinačne nominalne vrijednosti 248 eura. U oglasu se navodi da će se emisija smatrati uspješnom ukoliko se u roku određenom za upis i uplatu akcija upiše i uplati cjelokupan broj emitovanih akcija. Emitent zadržava pravo prekida roka za upis i uplatu ukoliko se prije isteka roka upišu i uplate sve akcije. Terić je obavijestila zainteresovane da kupovinu akcija te emisije mogu obaviti u periodu od 20 dana, počev od prvog radnog dana od objave oglasa. Prethodno nije uspjela zatvorena emisija akcija za dokapitalizaciju Atlas banke od 22 miliona eura kroz uloge postojećih akcionara. Odluka o zatvorenoj emisiji koja je važila samo za postojeće akcionare donesena je 16. januara, a sam proces je počeo 3 dana kasnije. Centralna banka je 7. decembra uvela privremenu upravu Atlas i Invest banku Montenegro, a kasnije i stečaj u IBM. U međuvremenu se objema bankama bavi tužilaštvo zbog sumnje u pranje novca. A Privrednom sudu podnijeta su 382 predloga za otvaranje stečajnog postupka u 2019. godini, a stečajni postupak je otvoren nad 101 društvom, potvrđeno je novojem iz Privrednog suda. Od ukupnog broja prijedloga za pokretanje stečaja pred Privrednim sudom, Poreska uprava podnijela je njih 216. Kako su kazali za novojem, radi se o nepopularnoj mjeri koja se primjenjuje nakon što se iscrpe sve ostale mjere za naplatu poreskog duga. Provjerili smo i da li se i u kojoj mjeri poštuju prava zaposlenih u firmama koje su u stečaju. Stečaj je zakonom utvrđen postupak koji se sprovodi nad imovinom dužnika radi namirenja povjerilaca. Pored namirenja povjerilaca, stečajem se onemogućava i dalje loše poslovanje privrednog subjekta, pa je tako od početka godine Privrednom sudu u Podgorici podnijeto gotovo 400 zahtjeva za pokretanje stečajnog postupka. U 2019. godini, zaključno sa 22. februarom, podnijeto je 382 predloga za otvaranje stečajnog postupka, a stečajni postupak je otvoren nad 101 društvom.
Od ukupnog broja prijedloga za pokretanje stečaja pred Privrednim sudom, Poreska uprava od početka godine podnijela je nešto preko 200. Kako su kazali za Novu M, radi se o nepopularnoj mjeri koja se primjenjuje nakon što se iscrpe sve ostale mjere za naplatu poreskog duga. Kada je u pitanju 2019. godina, ove aktivnosti su intenzivirane, tako da smo već od početka januara za 216 poreskih obveznika podnijeli prijedloge Privrednom sudu za otvaranje stečajnog postupka. Osim obveznika koji su izašli iz reprograma, odnosno kod kojih je ukinuto rješenje o reprogramu poreskog potraživanja, u fokusu su, kako kažu iz Poreske uprave, i oni obveznici koji nisu bili u reprogramu, ali kod kojih već duži vremenski period nije bilo moguće naplatiti poresko potraživanje. A kada su u pitanju poreski obveznici kod kojih smo predložili stečaj od početka ove godine, ukupne obaveze istih iznose preko 11 miliona eura. Da položaj zaposlenih u firmama koje su u stečaju nije na zavidnom nivou, te da ne mogu da ostvare veći dio prava, mišljenja su u Savezu sindikata Crne Gore. Uglavnom u tim preduzećima u većini slučajeva dobijamo pritužbe, opravdane pritužbe zaposlenih da nemaju pravo na odmor kako na sedmični, tako na godišnji, da im se ne plaća prekovremeni radno vrijeme, da nemaju odgovarajuću zaštitu na radu. Situacija nije bolja ni kada je riječ o naplati njihovih potraživanja iz radnog odnosa, naglašava Zarubica. Iako su u prvom isplatnom redu, nijesu u mogućnosti da naplate svoja potraživanja. Prioritet pri isplati imaju izlučni povjerioci, to su uglavnom banke. Pitali smo i građane da li smatraju da su prava radnika koji su zaposleni u firmi u stečaju ispoštovana. Ne, ni malo. Znam sigurno da nije. Posle 24 godine staža otišla mi je firma po stečaj 97. godine. Nikad ništa nisam primila, nisam dobila. Kako bi prava radnika bila bolje poštovana, i sindikata kažu da su pokrenuli inicijativu da se radi na izmjenama zakona o stečaju. A morsko dobro unaprijedit će ponudu crnogorskih kupališta novim pravilnikom, poručio je za televiziju Nova M prvi čovjek tog preduzeća Predrag Jelušić. Privremene lokacije i kupališta u zoni morskog dobra bit će kontrolisane od strane gradskog arhitekte, te će morati poštovati standarde. Novina je i to što će crnogorska kupališta ove godine biti oslobođena reklamnih suncobrana, što će značajno doprinijeti samom izgledu. Koja su još nova pravila, ali šta će biti sa takozvanim otvorenim diskotekama u Budvi, pogledajte u prilogu Ivane Popović. Privremenih lokacija na Crnogorskom primorju ove godine biće značajno manje od 100 do 120, ali će se objektima u zoni morskog dobra podići kvalitet kada je riječ o vizuelnom izgledu i standardizaciji, poručuje direktor preduzeća koje upravlja morskim dobrom Predrag Jelušić za televiziju Nova M. Također, ove godine će ugovori sa zakupcima biti na 5 godina umjesto na 3, što će doprinijeti boljem standardu izrade privremenih objekata. Zato što je novi zakon o uređenju prostora predviđen u dobru stvar, a to je da će gradski arhitekta morati na svaki idejni projekat korisniku zoni morskog dobra, a i opštinskoj zoni, dati saglasnost da li taj objekat i po materializaciji i vizualizaciji. Novo u ovogodišnjim tenderima jeste da svaki zainteresovani korisnik za lokaciju morskog dobra mora imati garanciju u visini ponude koju je spreman da da na javnom pozivu. Znači, neće biti moguće kao prethodnih godina da se i oni koji su imali iskrenu namjeru da učestvuju u tenderu i oni koji su imali, dalje kažem, ne manipulativnu namjeru. Pažnju javnosti najviše je privukla odluka o uklanjanju takozvanih otvorenih diskoteka u Budvi, za koju Jelušić smatra da je ishitrena, jer, kako navodi, određena klijentela dolazila u Budvu isključivo zbog tih objekata. Ove godine, smatra on, Budva neće imati da ponudi zamjenu za njih. I sami zakupci su svjesni toga da ova ponuda koja je sada ovdje treba da se mijenja i doći da se pravi taj dio. Negdje smo shvatili da će biti data neka alternativna rješenja, neka lokacija drugoga tipa za te objekte, ali prosto već je mart mjesec, toga rješenja još uvijek nemamo pred sobom u tom dijelu. Pravilnik o uslovima koje moraju ispunjavati kupališta ove godine uredit će plaže, pa će, ukoliko svi zakupci budu poštovali pravila, naša kupalište izgledom moći parirati svjetskim. Prosto eliminisati reklamne suncobrane koji su razno raznih boja, sa našim kupalištom će morati biti jednobrazni, drugačijih boja. Ima još par nekih mjera, naravno predvidjeli smo i sankcije za lakše i teže povrede ugovornih obaveza. Jelušić poručuje da novi pravilnik isključuje i mogućnost naplate suncobrana nakon 17 sati, što je, kako je podcrtao, bilo nepristojno.
Na redu su i vijesti iz svijeta. Američki državljani koji budu putovali u neku od zemalja Evropske unije od 2021. godine moraće da imaju vize. Evropska unija je objavila da će putnicima iz SAD-a trebati nova vrsta vize koja će nositi skraćenicu ETIAS kako bi mogli da posjete evropski šengenski prostor. U nastavku gledamo i ostale vijesti iz svijeta. Stotine pripadnika pokreta Žuti prsluci izašle su na ulice Pariza i drugih francuskih gradova 17. vikend za redom i nastavile pritisak na vladu tražeći promjenu politika za koje tvrde da idu u prilog bogatima. Protestnu šetnju u Parizu od triumfalne kapije do senata povele su žene, zahtijevajući jednako sa muškarcima dan poslije Međunarodnog dana žena. Žene su na prvoj liniji jer nema demokratije bez ženskih prava. Nema ženskih prava bez demokratije. Mi smo ključne za ispravno funkcionisanje društva. Pokret Žuti prsluci počeo je sredinom novembra da organizuje demonstracije širom Francuske zbog najavljenog povećanja poreza na gorivo u sklopu ekoloških mjera, ali se protest pretvorio u opšti izraz nezadovoljstva građana politikama predsjednika Emanuela Makrona. Broj učesnika protesta Žutih prsluka opao je tokom nedjelja. Ankete pokazuju da podrška Francuza tom pokretu blijedi zbog nasilja i vandalizma koji su obilježili neke od demonstracija. Venezuela će podnijeti žalbu UN-a za ljudska prava zbog sabotaže na elektromreži za koju okrivljuju američki imperijalizam. Kako je saopšteno, podnijeće žalbu kako bi se obezbijedilo poštovanje ljudskih prava, jer je sabotaža koja je trebalo da ostavi Venezuelu bez struje nekoliko dana bila najbrutalniji čin agresije u proteklih 200 godina. Predsjednik Venezuele Nicolas Maduro okrivio američki imperijalizam za ovu sabotažu, dok je State Department negirao bilo kakvu umješanost. Ponovo domaće teme. Ljubinka Šuković davne 1981. godine bila je prva žena otpravnica vozova u Crnoj Gori, druga na pruzi Beograd-Bar. Poslije 37 godina rada uživa u penziji. Naša ekipa razgovarala je sa Ljubinkom o tome šta je opredijelilo za ovo neobično zanimanje, druženje sa vozovima i putnicima, te da li je sjećanje na minulo vrijeme nosi zaborav. Za razliku od svojih vršnjakinja koje su nakon završene osnovne škole pohrlile u gimnaziju, Ljubinka je krenula drugim putem. Izabrala je željezničko-tehničku školu u Sarajevu. Nakon završetka školovanja došla je u tadašnji Titograd. Ja sam došla iz jednog malog mjesta. Dijete bukvalno sa sela došla je. Ovo je za mene bila Amerika. Sama. Nisam imala nikoga svoga. U tuđi svijet sam došla. Tad sam raspoređena u stanicu Bar kao pripravnik, da odrađujem pripravnički. Žena otpravnica vozova za putnike je bila prava atrakcija. Prisjeća se Ljubinka prvog radnog dana, davne 81. godine. Putnici su reagovali kao da je cirkus. Svi su izlazili na prozore. Ja sam bila jedna atrakcija. A u svojoj karijeri susrela se sa brojnim izazovima. Bilo je tu svega, bilo je tu defekata vozova, pa onda putnici nestrpljivi s razlogom, negoduju, psuju. Bilo je vanrednih događaja gdje smo mi bili nemoćni, svi komplet. Međutim, bilo je situacija koje su zahtijevale brzu intervenciju. Imala sam ja situacije gdje smo bukvalno brzom reakcijom mojom i kolege mašinovođe dva života spasili. To je jedan od slučajeva gdje je bukvalno voz zaustavljen, točak pored noge, žena je ispod teretnog voza. Ipak nije se pokajala što je izabrala ovo nimalo lako zanimanje. Zavoljela sam ja moju crvenu kapu i uniformu. I radila sam to s ljubavom. Koliko god mi je teško bilo i bilo je smjena gdje bukvalno sam proklinjala majku što me je rodila. Jer ima tu nepredvidivih situacija, ima tu svega i svačega je bivalo. Ali zavoljela sam, voljela sam. Ljubav je to bilo. Crvena kapa je bila moja druga ljubav. A gdje je upoznala prvu ljubav? U biblioteci. Sigurno nisam. Na željezničkoj stanici u Sutomoru. Da li se sjećate tog momenta? Da.
Moj Zoran je bio na terenu. On je radio kao geometar u Sutomoru. I uvijek je bio namršten. I ja sam se pitala ko je ovaj čovjek koji do podne mrzi sebe, od podne i sebe i cijel svijet. Ljubinka je sada u penziji. Njeni vozovi imaju druge otpravnike i pričaju nove priče. Pruge mame daljinama i neizvjesnošću. Ostaju sjećanja na minulo vrijeme koje nosi huk lokomotive i ne da se zaboravi. Nove sezone i hit naslovi u Telemah video klubu u martu. Žigosani u reketu. Nemoguća misija, razilaženje. Moderna porodica. Mladi Sheldon. Vikinzi. Istina o slučaju Harija Kebera. Agata Kristi. Siva zona. Čudo. Paul Dark. Omiljeni crtani i dokumentarni filmovi. Kad god poželiš, uđi u katalog i biraj. Bez reklama. Video klub je dostupan na E.ON i D3 platformama. Telemah. Na redu su i vijesti iz sporta. Sa nam u studiju je kolega Milosav Milatović. Milosave, sportski blok, počinjemo fudbalom. Upravo tako, Jelena, završeni su mečevi u domaćem prvenstvu fudbalskom. Danas su odigrane utakmice 23. kola Telekom prve fudbalske lige. Derbi se igrao na Trešnjici gdje je Budućnost slavila protiv ZT rezultatom 3-0. 23. kolo počelo je juče remije Mornara i Rudara, dok su danas odigrani svi mečevi. Derbi se igrao na Trešnjici gdje je Zeta dočekala drugoplasiranu ekipu tabele Budućnost. Plavi su poveli već u 12. minutu golom Milića koji je pogodio nakon kornera. Izabranici Branka Brnovića u 35. minutu duplirali su prednost golom Vujačića. Zeta je praktično izgubila svaku šansu kada je crveni karton dobio Ivan Vukčević. Napadač Zete dobio je drugi žuti karton zbog simulacije, pa je tako Budućnost mirno privela meč kraju uz još jedan gol Mića za konačnih 3-0. U ostalim mečevima Grbalj je golom Kordića u 6. minutu savladao Titograd. Petrovac je sa 3-1 u gostima pobijedio Lovćen, dok je lider šampionata Sutjeska na svom terenu savladala Iskru. Nikšićani su do prednosti došli golom Vučića iz penala u 33. minutu, dok je pobjedu ovjerio Marušić u 87. minutu. Sutjeska je tako odgovorila na triumf Budućnosti i zadržala 5 bodova prednosti na tabeli. Košarkaši Budućnosti nisu uspjeli da na svom terenu savladaju Olimpijakos. Plavi su poraženi u 25. kolu Eurolige rezultatom 89-76. Novi poraz Plavih u Euroligi, 19. u sezoni, 5. za redom. Grčki tim je od samog starta kontrolisao igru, dok je Budućnost tokom čitavog meča imala problema da iskontroliše reket i dozvoljavala otvorene šuteve. Plavi su se borili do kraja i stigli do podnošljivih minus 13. Morate se protiv ovakvih protivnika koji ima dugu klupu, koji ima igrače raznovrsne. Treba se odlučiti šta je to prioritet da se brani. Isto kao što su morali ići na odvajanje na i Princezisa i Milutinova, jer znamo da mi u našem rosteru nemamo ni jednog igrača koji može odigrati sa njima jedan na jedan. To je realnost. David Blatt nakon meča istakao da je zadovoljan igrom svog tima, pošto se ekipa kompletirala i odreagovala na pravi način poslije serije skromnih igara i loših rezultata. Doći ovdje i dobiti utakmicu protiv rivala koji je više nego dobar je pozitivan trenutak za nas. Igrali smo sjajno, imali dosta asistencija i koristili otvorene šuteve. Sve je jednostavno kada igrate ovako. Nije bilo povrijeđenog Bitadzea ni Nikola Ivanovića, a najefikasniji su bili Jackson i Barović sa po 13 poena. 10 je dodao Kol sve u prvoj četvrtini. Na strani Olimpijakosa 19 poena, Printezisa 15 uz 12 skokova Milutinova. Rukometašice Budućnosti u oslabljenom sastavu bez Milene Rajičević, Đurđine Jauković, ali i bez povrijeđene golmanke Darli Zokebide Paule, u nedjelju gostuju Brestu u posljednjem 6. kolu glavne runde Lige šampiona. Plave su osigurale poziciju 3 pred završene duele za prolaz na Final Four, bez obzira na sjutrašnji ishod u Francuskoj.
U međuvremenu naš predstavnik je dobio protivnika u četvrtfinalu elitnog takmičenja. Izabranice Dragan Adžić igraće protiv Vipersa, sa kojim su prošle sezone odmjerili snage u grupnoj fazi. Ponovo pričamo o košarci. Bojan Dubljević je odveo Valenciju polufinale Eurokupa, dok Nikola Vučević vodi Orlando ka play-offu. Valencija je stigla do polufinala Eurokupa. Španski tim za koji igra naš Bojan Dubljević dominantno je stigao do četiri najbolja tima drugog po jačini takmičenja u Evropi. Španski sastav je sa lakoćom pobijedio Litvos Ritas 71-56. Valencija sada čeka pobjednika majstorice Uniksa i Lokomotive. Naš as nije bio previše raspoložen, meč je završio sa po četiri poena i skoka te tri asistencije. Najefikasniji je bio Mike Tobi sa 18. U redovima Ritasa je Martina Sehodas ubacio 11 poena. Nikola Vučević još jednom je odigrao važnu ulogu u pobjedi Orlando Magica koji je i dalje u igri za play-off. Tim sa Floride slavio je protiv Dallasa na domaćem parketu 111-106, a Baranin je za 35 minuta upisao 20 poena uz 13 skokova i 5 asistencija, uz po dvije blokade i ukradene lopte. Najbolji u pobjedničkom timu uz Vučevića bio je Terence Ross sa 22 poena. Luka Dončić je u dresu Mavericksa postigao 24 poena uz 8 uhvaćenih lopti i 5 asistencija. Loše vijesti za Orlando stigle su praktično iz komšiluka. Radovali su se i Charlotte i Miami. Heat i Orlando imaju po 31 pobjedu, pri čemu je Miami odigrao dva meča manje, dok je Charlotte na 30 triumfa. Za kraj informacije da košarkašice budućnosti Bemax i Lovćen Bemax večeras od 19 časova igraju za trofeju Kupu Crne Gore. Podgoričanke su u prvom polufinalu u Nikšiću pobijedile Primorje 64-46, dok je Lovćen savladao domaćina Nikšić 59-54. Toliko o sportu za večeras. Nebo će se jutra iznad Balkanskog poluostrva biti pretežno vedro. Biće toplo za ovo doba godine. Najtoplije će biti u Skoplju do 22 stepena. Drugi dan vikenda u našoj zemlji biće promjenljiv. Smjenjivaće se sunce i oblaci. U drugom dijelu dana moguća slaba kiša na jugu i jugoistoku. Vjetar južni, umjeren do jak, na sjeveru na udari i veoma jak. Najviša temperatura na sjeveru do 16, na jugu do 18 stepeni. I u glavnom gradu biće promjenljivo sa dužim sunčanim periodima. Krajem dana i tokom noći moguća kiša. Jutarnja temperatura vazduha 10, najviša dnevna do 20 stepeni. Još jednom vijesti koje su obilježile 9. mart. Protesti nisu način da se promijeni bilo šta u državi, smatraju ugledni sagovornici Nove M iz regiona. Poručuju da je opozicija u Crnoj Gori daleko od građanske. Parlament je mjesto za političku borbu, tačka. U suštini to nije put zato što se vlast menja na izborima. Privrednom sudu podnijeta 382 predloga za otvaranje stečajnog postupka u 2019. godini. Stečajni postupak otvoren nad 101 društvom, potvrđeno Novo M iz Privrednog suda. Od ukupnog broja prijedloga za pokretanje stečaja pred Privrednim sudom, Poreska uprava podnijela 216. Ukupne obaveze istih iznose preko 11 miliona eura. Morsko dobro unaprijedit će ponudu crnogorskih kupališta novim pravilnikom, poručio za televiziju Nova M prvi čovjek tog preduzeća, Predrag Jelušić. Integracija arhitekta morati na svaki idejni projekat korisnik u zoni morskog dobra, a i općinskoj zoni dati saglasnost da li taj objekat i po materializaciji i vizualizaciji. Ljubinka Šuković, prva žena otpravnica vozova u Crnoj Gori, poslije 37 godina rada uživa u penziji. Naša ekipa razgovarala je sa Ljubinkom o tome šta je opredijelilo za ovo neobično zanimanje. Zavoljela sam ja moju crvenu kapu i uniform. I radila sam to s ljubavi. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, tokom noći na jugu moguća slaba kiša. We'll be right back.
Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Večeras na programu televizije Nova M možete pogledati seriju Anđeli za mog sina i ubice mog oca. Ugodno večer.